U slučaju napada na NATO, Nemačka brine o ranjenima. Amerika tu gradi najveću vojnu bolnicu van Sjedinjenih Američkih Država, oglasio se Scholzov ministar. Karl Lauterbach, nemački ministar zdravlja, kaže da zdravstveni sektor u toj zemlji mora da bude bolje pripremljen za sve izazove, pa i za vojne sukobe. Deutsche Welle navodi da Nemačka ima i vojne bolnice, a gradi se i najveća vojna bolnica Sjedinjenih Američkih Država van teritorije te zemlje. Bilo bi glupo reći da se ne pripremamo za vojne sukobe i da onda opušteno mislimo da zbog toga do njega neće doći, rekao je Lauterbach u razgovoru za dnevnik Neue Osnabrücker Zeitung. Ministar u vladi kancelara Olafa Scholza tako je reagovao na pitanje novinara o tome nije li Lauterbachova izjava da nemačko zdravstvo mora bolje da se pripremi za sve katastrofe, pa tako i vojne sukobe, širenje panike. Pre toga je socijaldemokratski političar rekao da se nemački zdravstveni sistem mora bolje pripremiti za velike katastrofe i eventualne vojne sukobe. Sedeti skrštenih ruku nije opcija. Nama je i u zdravstvu potrebna prekretnica, pogotovo ako se u obzir uzme činjenica da bi Nemačka u slučaju napada na neku od zemalja NATO postala čvorište za zbrinjavanje povređenih i iz drugih zemalja, rekao je Lauterbach. Svaki lekar mora da zna šta treba da radi. On je rekao da su planovi za prestrukturiranje nemačkog zdravstvenog sistema počeli odmah nakon dolaska sadašnje koalicije na vlast, ali da su ti planovi dobili na težini i aktuelnosti nakon razbojničkog napada Rusije na Ukrajinu. Lauterbach je kazao da je u tu svrhu već pojačana koordinacija između Ministarstva odbrane i zdravstva i najavio određene zakonske promjene do leta. U kriznoj situaciji svaki lekar, svaka bolnica, svaka lokalna zdravstvena ustanova mora da zna šta treba da radi. Potrebne su nam jasne podele obaveza, na primjer kako bismo mogli bolje da rasporedimo povređene po bolnicama, rekao je Lauterbach. Centralna bolnica Bundeswehra u Koblencu. Pored civilnih bolnica, Nemačka ima najveću specijalizovanu centralnu bolnicu Bundeswehra u Koblencu. Zadatak te ustanove, osnovane 1957. godine, jeste pružanje medicinske pomoći vojnicima nemačkih oružanih snaga koji su povređeni ili ranjeni tokom misije u inostranstvu. Raspolaže sa 506 kreveta, od kojih je 125 rezervisano za civilne pacijente, a zapošljava 1450 radnika, 260 lekara i farmaceuta. Svake godine u toj bolnici zbrinuto je oko 20.000 pacijenata i obavi se 220.000 ambulantnih tretmana, od kojih su oko 65% civilni pacijenti. A gde se najveća bolnica Sjedinjenih Američkih Država gradi van teritorije te države? U Weilerbachu, u okrugu Kaiserslautern, trenutno se gradi nova vojna bolnica Sjedinjenih Američkih Država, vredna više od milijardu evra, od čega Nemačka snosi troškove u visini od 151 milion evra. To će biti najveća bolnica Sjedinjenih Američkih Država van teritorije te države. Od 1953. godine vojska Sjedinjenih Američkih Država ima veliku bolnicu u okrugu Kaiserslautern, regionalni medicinski centar Landstuhl. S jedne strane ona obezbeđuje medicinsku negu za oko 50.000 građana Sjedinjenih Američkih Država u tom regionu. Sa druge strane, tamo se leče povređeni vojnici Sjedinjenih Američkih Država
koji na obližnji aerodrom vojne baze Sjedinjenih Američkih Država u Ramštajnu stižu iz vojnih misija širom sveta. Bolnica ima ukupno oko 350 kreveta i tu radi oko 3000 ljudi. Vojska Sjedinjenih Američkih Država je 2010. godine saopštila da razmatra izgradnju nove bolnice, a tražeći lokaciju za to, Pentagon se odlučio za Weilerbach. Prednost je u tome što će nova bolnica biti mostom direktno povezana sa vazduhoplovnom bazom Ramštajn. Do tada, do bolnice u Landštulu, povređeni iz Ramštajna moraju da se voze autoputem. To traje oko 30 minuta, a kada nova bolnica u Weilerbachu bude počela da radi, to će trajati samo 15 minuta. Kraj izgradnje očekuje se krajem 2027. godine. Konačna odluka za lokaciju u Weilerbach doneta je 2012. godine, a prvi bageri su izašli na teren 2014. Građevinski radovi su bili neophodni u široj oblasti oko lokacije, pošto su prošireni pristupni putevi, kao i izlaz na autoput A6. Pravi građevinski radovi na američkoj bolnici Weilerbach počeli su u oktobru 2022. godine. Nakon završetka građevinskih radova, ova vojna bolnica Sjedinjenih Američkih Država imaće ukupno 4680 prostorija, uključujući 120 sala za preglede i 9 operacionih sala. Planirano je i da se kompletni građevinski radovi na površini od 90.000 kvadratnih metara i na klinici veličine 600 puta 300 metara završe do kraja 2027. godine. Krajem prošlog mjeseca utvrđeno je da se za sada sve odvija po planu.